uvijek se kriju iza institucije kolegija tužilaca. Ne može. Tako, VD glavne tužiteljice, vi morate izaći, vi se morate oglasiti. Vi vodite tu instituciju i da odgovorite na ključna pitanja zašto nema u tužilaštvu Bosne i Hercegovine borbe protiv organizovanog kriminala, zašto u tužilaštvu Bosne i Hercegovine nema borbe protiv korupcije. Na to pitanje ne može kolegij da odgovori. Ja pozivam tužiteljicu, pozivam i javno da izađe, da zajedno u neku dijalošku emisiju pa da govorimo o tome, da govorimo o nekim stvarima i da odgovorimo građanima koji imaju pravo da znaju zašto nema u tužilaštvu Bosne i Hercegovine borbe ni protiv organizovanog kriminala, ni protiv tužilaštva. Dakle, ja tužilaštvo Bosne i Hercegovine prozivam zbog nerada. Zato što ne radi. Ne mogu biti, ne napadam ja neovisnost njihovu kad ne rade ništa. Kako da napadam? Znam ja da nije lako. Znam da im nije lako. A dosta je više te politike tamo i tog nerada, kalkulacija raznoraznih i svega i bavljenja politikom raznoraznom i u smislu ranijih glavnih tužilaca država to sam ja. Ne. Vi ste jedan stup u ovoj državi. I neovisni ste. I radite. Ništa nemam protiv. Saslušajte mene svaki 7 dana. Zato što ste neovisni. Ali ne možete tražiti od mene da ja ne govorim o neradu i problema i međuljudskim odnosima. Pa znate vi koliko se on bavi sa mnom u tom tužilaštvu? Oni pozivaju, glavna tužiteljica sada vršitelj dužnosti poziva tužioce, pita da li se druži sa Draganom Mektićem. Jeste li u zadnjih 10 dana bili sa ministrom Mektićem? Ako tužilac kaže da je bio sa Mektićem, odlično, vi zajedno s njim radite na rušenju tužilaštva. Pa šta je onda s rušenjem kad se urušilo tamo sve? Ništa ne funkcioniše.